Izašao je dvobroj jula-avgust časopisa Mikro. Tema ovog broja je Šta donosi Office 2010. U ovom broju objavljujemo i drugi deo velikog testa digitalnih fotoaparata dostupnih na našem tržištu. Uz to pročitajte i prikaze novog HP-ovog pomodnog internet računara Mini 210, Epsonovog štampača i projektora, računara na AMD-ov način, kao i pregled media playera iz kompanije Novatron, vrhunskih Logitechovih web kamera i zvučnika, miševa sa stilom iz rokata i još mnogo toga što će vas zainteresovati i zaokupiti vašu pažnju. Rubrika Novosti vam donosi planove novog operatera fiksne bežične telefonije i interneta u Srbiji, Orient Telekoma, o čemu se razgovaralo na 4. regionalnoj konferenciji Wikimedia Srbije, kako je protekla jubilarna NT konferencija u organizaciji Microsofta Slovenija i koje su bile ključne teme Kongresa Jedinstvenog informatičkog saveza Srbije, JIS-a i Društva informatičara Crne Gore, održanog u Herceg Novom od 13. do 19. juna. Kao i u svakom broju Mikra, tu su mali saveti, pisma čitalaca, mobilni uređaji, vodič kroz web i vodič za kupovinu. Ovog puta su F-Secure i Mikro pripremili i malo iznenađenje i poklone za svoje čitalace. 6 besplatnih jednogodišnjih licenci za F-Secure Internet Security 2010. Budite spremni za budućnost, čitajte Mikro.